Danas u našem gradu promenljivo oblačno sa povremenim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura iznosila je 3 stepena, najviše dnevna do 6. Slabi jugoistočni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1023 milibara. Malo da umereno oblačno vreme, ali bez padavina očekuje nas i sutra. Jutarnja temperatura iznosiće 3 stepena, dok će maksimalna dnevna biti 9 stepeni. Slab vetar jugoistočnog pravca duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je i dalje povišen, 1026 milibara. Iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo navode da je zbog nedostatka vlage čak i u dubljim slojevima priprema zemljišta bila otežana, što je uslovilo neujednačeno nicanje pšenice. U ovom periodu potrebno je izvršiti agrotehničke mere i pripremu zemljišta za prezimljavanje. Ono što je u ovom trenutku aktualno kada govorimo o strnim žitima, to je da je taj setveni sloj, a i dublji slojevi zemljišta, da još uvek ima veliki nedostatak padavina. Ono što bi značilo u ovom trenutku, to je da padne jedna obilnija kiša. Kad kažem obilnija, mislim da bi to trebalo da bude preko 20 mm vodenog taloga u 24 sata kad bi palo. Kraj radne sedmice i prvi dan vikenda obeležit će suvo vreme sa dužim sunčanim intervalima. Drugog dana vikenda stiže novo naoblačenje sa kišom koja će se nastaviti i naredne sedmice. Jutarnje temperature kretaće se u intervalu od 2 do 6 stepeni, dok će se maksimalne dnevne kretati od 6 stepeni utorak do 12 stepeni tokom vikenda. Trenutne biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na većinu hroničnih bolesnika. Poseban oprez se savjetuje osobama sa povišenim krvnim pritiskom i astmatičarima. Moguće su reakcije u vidu reumatskih bolova i razdražljivosti.